Evo u nekoliko dana od 20. do 23. februara na sajmu turizma u Beogradu turistička organizacija grada Niša predstavlja sa svojim partnerima predstavlja turističku ponudu grada Niša, ali ne samo grada Niša već i okoline, jer smatramo da smo kao grad Niš kadri da krenemo u malo jednu opširniju promociju ne samo grada i kulturno-istorijskog i prirodnog nasleđa koje posjedujemo, već i onih manifestacija i dešavanja koje će u ovoj godini dešavati ne samo u Nišu, već i u okolini. Na jednom prelepom štandu moram da izrazim zadovoljstvo da su ljudi primetili naš štand u centralnoj hali 4, znači nekih 40 kvadrata, predstavljamo kulturno-istorijsko nasljeđe, nadaleko naše poznate istorijske spomenike, naravno okolinu Niška banja, Sićevačku klisaru, Suvu planinu, Jelašićku klisaru, ali ono što smo možda ove godine po prvi put ubacili, što je naišlo na interesovanje ljudi, to su spisak i kalendar događaja i manifestacija koje će naši posetioci tokom godine i naši gosti grada moći da vide kada su u Nišu. Svakako Nišvil Jazz Festival kao jedan od najjačih festivala u gradu, koje se uvek dešava druge nedelje augusta, ali ono što je novina ove godine, to je Buba Fest u julu mesecu od 16. do 19. jula, onda Evropsko prvenstvo u paraglidingu koje kreće od 16. jula i traje do 2. augusta. Imaćemo u junu dane tvrđave, nešto novo što je turistička organizacija pokrenula ove godine, naravno i 4. i 5. jul Ranger Fest. Naravno, nova godina kočija koju smo pokrenuli krajem ove godine bit će i u 2020. Bit će znači puno dešavanja još u ovoj godini koje mi ovde promovišemo kroz naše promo materijale, kroz susrete sa poslovnim partnerima, ima ovde dosta i poslovnih sastanaka, puno ideja, promovišemo naš sajam turizma ove godine održati od 7. do 9. maja.